uz moju bih, dalje je bliže. Svjetskom premijerom filma Sin, rediteljica Ine Stanović u petak počinje 25. Sarajevo Film Festival. Jubilarno izdanje SFF-a bit će i rekordno po broju filmova i svjetskih premijera. TV1 i ove godine gledaocima nudi specijalni program posvećen najvećoj regionalnoj filmskoj smotri. Uživo, u 4 termina dnevno, pratite emisiju Dobrodošli u srce Sarajeva. SFF na TV1. Drugu godinu za redom u emisiji Dobrodošli u srce Sarajeva. Oko 150 gostiju u studiju na Festivalskoj ulici, javljanja sa crvenog tepiha, ekskluzivni razgovori sa najvećim regionalnim, ali i svjetskim filmskim zvijezdama. Gostit ćemo brojna svjetska lica, naravno druge poznate face, ne samo iz Bosne i Hercegovine, nego iz zemalja regije. U jedan vrlo zahtjevan projekat, ali uz timski rad sve ide lakše. Možda će biti najvjerodostojnija emisija po pitanju prenošenja atmosfere Sarajevo Film Festivala i svega što se dešava oko ovogodišnjeg Sarajevo Film Festivala, gdje će gledatelj imati zaista priliku da vide, obzirom da imamo studio na odličnoj lokaciji, moment festivalske atmosfere koji je onako, će ima dosta spontanog efekta u sebi. Osjetite festivalsku atmosferu uživo u 4 termina, od 8 do 9 sati, od 16 do 17, od 18.20 do 18.50 i od 19.25 do 19.45. Budite uz TV1, uigran novinarsko-voditeljski tim, iskusnu tehničku i snimateljsku ekipu, a sve pod uredničkom palicom Amre Kmečić. I vjerujem da ćemo ove godine biti još bolje jer smo sad uhodani tim. Pojačani smo sa sjajnim kolegama Mircom Salkovićem i Milicom Jovović. Na večer kada atmosfera dolazi do usijanja pred takmičarski dio, mi ćemo svaku noć biti tu izvještavati o najvećim zvijezdama koje budu dolazile, ali i prikupljati priče prolaznika koji su došli da posjete festival. Za dobar terenski rad, kažu, potrebna je dobra baza. To je definitivno ova redakcija ekipe emisije Dobrodošli u srce Sarajeva. Zato idemo pitati još jednog člana tima koje goste u studiju onako jedva čekate. Charlie Chaplin, nažalost, neće biti na ovogodišnjem SFF-u, a da je živ, vjerujem da bi došao da vidi i osjeti tu atmosferu Sarajevo Film Festivala, ali u našem studiju bit će neki od najvećih regionalnih zvijezda filma. Dolazak već je potvrdio Dragan Milogrlić, koji predpremijerno u Sarajevu prikazuje drugu sezonu hit serije Senke nad Balkanom. Biće tu Srđan Žika Todorović, Gordan Kičić. Pored festivalskih dešavanja, govorit ćemo o BH kinematografiji i kulturi, ali i svim drugim aktuelnim, zabavnim i opuštajućim temama. Ugostit ćemo najzvučnija imena iz svijeta filma, muzike, sporta, mode. I sve to sa otvorenih studijskih lokacija iz srca Sarajeva. Budite uz SFF i TV1 od 16. do 23. avgusta. Dobrodošli u srce Sarajeva.